O presveta vladičice Bogorodice, ti koja si se čudesno Jovanu Damaskinu javila, a on veru istinitu i nadu nepokolebljivu pokazao, usliši nas grešne, koji se pred čudotvornom ikonom tvojom usrdno molimo i tražimo pomoć tvoju. Ne odbaci molitvu ovu radi mnogih sagrešenja naših, već kao majka milostiva i dugotrpeljiva, izbavi nas od bolesti, patnje i tuge, oprosti nam grehe koje počinismo i ispuni radošću i veseljem sve koji poštuju svetu ikonu tvoju trojeručicu, da bismo radosno pevali i ljubavlju proslavili ime tvoje, jer si od svih pokolenja izabrana i blagoslovena u vekove vekova. Amin. Yes, me.